Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je akreditivna pisma novog ambasadora Slovačke Republike, Fedora Rosohe, i poželeo mu uspešan diplomatski mandat u Beogradu. Vučić je izrazio zahvalnost prijateljskoj Slovačkoj što, uprkos pritiscima, istrajava u principijelnom stavu da poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Srbije, kao i na snažnoj podršci na evropskom putu. Vučić je pozdravio imenovanje Miroslava Lajčaka za specijalnog predstavnika Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja na Zapadnom Balkanu, uveren da će on, kao dobar poznavalac situacije i odnosa u regionu, tu dužnost obavljati odgovorno i nepristrasno. Dvojica sagovornika su se saglasili da su Slovaci koji žive u Srbiji posebna spona između dveju zemalja, čiji položaj će, po rečima Vučića, Srbija i dalje unapređivati. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović potpisala je danas zajedno sa ministarkom za evropske integracije Jadrankom Joksimović sporazum o donaciji 8,3 miliona evra za realizaciju i finansiranje projekta Beogradskog metroa između vlade Srbije i vlade Francuske. Inače, potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva saobraćaja i infrastrukture izjavila je danas da ni jedna zemlja na svetu trenutno nema jasne protokole kako će izgledati putovanje redovnim aviolinijama, te da i u našoj zemlji još traju dogovori o merama zaštite. U Srbiji su koronavirusom zaražene ukupno 10.243 osobe, od kojih je 67 registrovano u poslednje 24 sata. U poslednje 24 sata preminule su još dve osobe, pa se ukupan broj preminulih popeo na 220. Zamenica direktora instituta Batut, Darija Kisić-Tepavčević, rekla je danas za RTS da smo u periodu godine kada se zbog toplog vremena smanjuje verovatnoća širenja kapljičnih infekcija, ali da ne smemo da zaboravimo da je on i dalje prisutan. Epidemiolog Predrag Kon rekao je da smo daleko od toga da koronavirusa nema u cirkulaciji i da se nikako ne smemo opustiti kako ne bi došlo do porasti oboljevanja. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović položio je danas kamen temeljac za izgradnju novog bloka Medicinskog fakulteta u Novom Sadu, koji će biti, kako je najavljeno, završen do kraja sledeće godine. Reč je o zajedničkom projektu pokrajinske vlade i Medicinskog fakulteta, koji će se graditi u tri faze i čija je ukupna vrednost 249 miliona dinara. Radovi na demontaži i montaži zaštitne odbojne ograde na bankini u srednjem pojasu na državnom putu prvog reda broj 1 na deonici od petlje Stara Pazova do petlje Novi Banovci u oba smera, koji su započeli tokom vikenda, privedeni su u kraju, kažu u javnom preduzeću Putevi Srbije. Podsetimo, ove nedelje počeli su radovi na rekonstrukciji kolovoza na deonici od Novih Banovaca do petlje Nova Pazova i trajaće do 1. juna. Za saobraćaj je zatvorena leva kolovozna traka, a saobraćaj se tokom izvođenja radova preusmerava na preticajnu desnu kolovoznu traku u kojoj se saobraćaj odvija dvosmerno. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom opremom i signalizacijom. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava stranke kojima je radni odnos prestao u periodu trajanja vanrednog stanja da zahtev za novčanu naknadu mogu da podnesu u roku od 30 dana počev od 7. maja, a rokovi za podnošenje zahteva za novčanu naknadu koji su počeli da teku pre uvođenja vanrednog stanja bili su prekinuti. Takođe, ponovo nastavljaju da se računaju od 7. maja. Od tog dana se za 30 dana produžavaju svi rokovi za donošenje odluka od strane Nacionalne službe za zapošljavanje, a rok za podnošenje zahteva za dozvole za rad strancima, čije je važenje isteklo za vreme vanrednog stanja, produžen je takođe 30 dana, počev od 7. maja. Službe za katastar nepokretnosti će do kraja trajanja pandemije virusa korona izdavati listove nepokretnosti i kopije plana i uverenja isključivo u digitalnom formatu, saopštio je danas Republički geodetski zavod. Kako se navodi, izdavanje lista nepokretnosti u papirnoj formi trenutno predstavlja nepotreban rizik i za zaposlene i za stranke, te osim toga građani digitalnim putem ostvaruju uštede u novcu i vremenu. Naime, svi državni organi izvode iz baza katastra za svoje postupke mogu preuzeti besplatno za građane putem magistrale državnih organa. Iz RGZ-a naglašavaju da je izdavanje podataka u papirnoj formi prevaziđen način postupanja, imajući u vidu da se svi podaci iz baze katastra nepokretnosti mogu dobiti u digitalnom formatu i putem e-šaltera kod notara, advokata, geodetskih organizacija i banaka.
U papirnoj formi listove nepokretnosti, kopije plana i uverenja moguće je dobiti preko profesionalnih korisnika, registrovanih advokatskih kancelarija i licenciranih geodetskih organizacija. Iako je situacija sa koronavirusom u Staropazovačkoj opštini stabilna i za poslednje dve nedelje registrovan je samo jedan pozitivan slučaj kod muškarca starog 85 godina, COVID ambulanta pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj nastaviće da radi za sve one koji imaju respiratorne infekcije i tegobe 7 dana u nedelju od 7 do 19 časova. Manji je broj osoba koje se javljaju sa simptomima COVID-19, a povećan broj pacijenata kod kojih se traži testiranje radi prijema na klinike onkologije i ginekologije. Ovih dana sa radom počinju i službe pedijatrije i stomatologije, kao i opšta praksa, koja će raditi po skraćenom radnom vremenu od 7 do 18 časova. Sa radom počinju i ambulante u Staroj i Novoj Pazovi, Starim i Novim Banovcima. Hitni slučajevi su i dalje prioritet, a ostalim pacijentima se savjetuje da dolazak kod lekara zakažu telefonskim putem zbog poštovanja mera socijalne distance, istakao je PR Doma zdravlja dr. Vladimir Dolinić. Naravno, ključna mera, kao što su maske, rukavice i pojačana higijena, i dalje ostaju kako bi se sprečilo ponovno širenje koronavirusa. Staropazovački dom zdravlja nedavno je dobio Euromodul, kontejner renomirane firme modularnih objekata i kontejnera iz Nove Pazove kao dodatni prostor COVID ambulanti, a za izvođenje potrebnih dijagnostičkih metoda. Osobe sa dijabetesom od srede 13. maja imaće priliku da putem virtuelnih sastanaka dobiju stručnu podršku od endokrinologa i psihologa iz cele Srbije, zahvaljujući projektu Poveži i podrži, koji sprovodi Dijabetološki savez Srbije. Virtuelni sastanci počinju u 18 časova, zainteresovani mogu prisustvovati posetom na zvanični sajt ove organizacije www.diabeta.net, kao i klikom na link koji će biti postavljen na zvaničnoj Facebook stranici Dijabetološkog saveza Srbije. Tokom narednih mesec dana biće organizovano 18 virtuelnih savjetovališta za osobe sa dijabetesom. Narodna kuhinja u Staroj Pazovi, koja funkcioniše pri lokalnom Crvenom krstu, počinje sa radom sutra, 13. maja, s obzirom da su korisnici tokom vanrednog stanja bili obezbeđivani lunch paketima. Podsjetimo, svakodnevno se u ovom delu Srema pripremi do 750 obroka, koji se korisnicima dele na 11 punktova u opštini. Najviše korisnika ima u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u Golubincima. Fudbalski savez Srbije zvanično je doneo kriterijume za popunjavanje najviših rangova takmičenja, a glavni kriterijum biće finansije. Još nije doneta odluka koliko će klubova naredne sezone imati Superliga, ali kako je objavljeno, eventualna slobodna mesta popunjavaće se na osnovu najbolje finansijske ponude, odnosno sume koju je klub spreman da plati kako bi stekao pravo da se takmiči u konkretnoj ligi. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i ponovno osetno toplije vreme, vetar slab i umeren u skretanju na južni i jugoistočni, najniža temperatura od 7 do 12, najviša dnevno od 27 do 31 stepen. Biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na osobe sa psihičkim i respiratornim tegobama. Moguće meteoropatske reakcije su razdražljivost, pospanost i glavobolja. Zbog očekivane vrlo visoke vrednosti UV indeksa, neophodno je preduzeti adekvatne mere zaštite. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.